Učinkovitost, snaga, sigurnost i komfor korisnika. To su ključne osobine bočnih kranskih kosilica tipa BRK i BRK-T. Ovi visoko profesionalni, robustni i dugotrajni strojevi koriste se u najtežim uvjetima održavanja nasipa vodenih putova i kanala, te vegetacije oko otvorenih prometnica. Zato je u dizajnu i izradi BRK i BRK-T kosilica sve podređeno vrhunskoj pouzdanosti pri dugotrajnom neprekinutom radu. Kranska kosilica ugrađena je bočno na traktoru. Središnje smještena između kotača, što rukovatelju osigurava dobru preglednost pri košnji i udoban ergonomski položaj pri radu. Kosilice tipa BRK dostupne su u izvedbama s dosegom od 5 do 7 metara, dok kosilica tipa BRK-T pomoću teleskopske kranske ruke postižu doseg do 8 metara. Hidraulički agregat, smješten na stražnje traktorsko trotočje, prima snagu putem kardanskog prijenosa i koristi ju za pogon hidrauličkih cilindara kranskih ruku i hidrauličkog motora radnog alata. U transportnom položaju kosilica je smještena na stražnoj strani traktora, što rukovatelju omogućuje dobru preglednost i sigurnu vožnju na prometnici. Ugrađeni hidraulički cilindar sa sigurnosnim hidrauličkim elementima dozvoljava kranskim rukama da se otklone prema natrag u slučaju zapinjanja radne glave o prepreke. Na taj način izbjegavaju se moguća oštećenja kosilice, ali i eventualne ozljede rukovatelja. Proporcionalno upravljanje hidraulikom osigurava rad hidrauličkih ruku bez trzaja i ekstremnih naprezanja. Klipno-aksijalna hidraulika omogućava neprestan rad u više smjena kroz duge periode vremena. Sve ugrađene hidrauličke komponente testirane su pri ekstremnim opterećenjima i osiguravaju rad bez zastoja. Upravljački sustav BRK i BRK-T kosilica izvedeni su isključivo pomoću proporcionalnih elektronskih kontrolnih jedinica u kabini vozila. Ergonomski oblikovana i jednostavna za rukovanje, proporcionalna upravljanja omogućavaju brz i udoban rad bez umaranja operatera, što jamči neprekinutu učinkovitost od početka do kraja smjene. No, upravljanje je samo jedan faktor brzine košnje BRK i BRK-T kosilica. Operateru pomažu dva vrhunska sustava koji omogućavaju daljnje povećanje brzine i komfora košnje. Sustav rasterećenja omogućava korisniku da precizno regulira silu kojom ruke kosilice pritišću pogonski valjak radne glave. Rasterećenjem se sprječava propadanje i zakapanje radne glave na mekanim terenima i smanjuje mogućnost zaostajanja u odnosu na pogonsko vozilo. Sustav plivajućeg položaja glave pruža optimalno praćenje kontura terena bez intervencije korisnika, čime se postiže ravnomjeran pokos. Sustavi rasterećenja i plivajućeg položaja omogućavaju brzo prilagođavanje kosilice čak i najtežim konfiguracijama terena. Kranske kosilice BRK i BRK-T izrađene su za učinkovito, jednostavno i sigurno uklanjanje raslinja uz prometnice i vodotokove u zahtjevnim uvjetima. Kvaliteta izrade svakog detalja i robustnost uređaja prepoznatljive su osobine svih raskovih kranskih kosilica, te jamče njihovu dugotrajnost i zadovoljstvo korisnika.